Fudbalski klub Željezničar je 11. marta ove godine zvanično je ostao bez upravnog odbora predvođenog predsjednikom Nijazom Brkovićem, kojeg je smijenio strateški partner Sanin Mirvić. No sada su na površinu isplivale informacije koje bi mogle zabrinuti navijače tima sa Grbavice. N1 je objavio interni dokument koji je smijenjeni upravni odbor FK Željezničar sačinio neposredno prije razrješenja. Dokument, datiran 10. martom 2026. godine, opisuje rad u periodu od 1. januara do 8. marta 2026. i sadrži niz tvrdnji o financijskom stanju kluba, odnosu sa strateškim partnerom Saninom Mirvićem te rizicima koje autori dokumenta upozoravaju da ostaju neriješeni. Napisan je na 92 stranice i oslikava stanje na Grbavici i po nekim pitanjima izražava duboku zabrinutost po pitanju odnosa novog strateškog partnera i kluba. Prema navodima iz dokumenta, upravni odbor u sastavu Nijaz Brković, Amar Bajramović, Nasuf Drinjaković i Nihat Harbaš, imenovan odlukom Skupštine 29. decembra 2025. godine, zatekao je na računima kluba svega 1150 konvertibilnih maraka. Autori izvještaja tvrde da su u narednih 45 dana izmirili ukupno 2,25 miliona konvertibilnih maraka obaveza, uključujući zaostale plaće uposlenika za novembar i decembar 2025. te redovnu plaću za januar 2026. Prema dokumentu, sredstva su osigurana iz više izvora. Prihoda kluba, jedne rate Al Nasra po osnovu transfera igrača Al Džabera, te pozajmice strateškog partnera. Koliko je iznosila ta pozajmica, dokument precizira 325.000 konvertibilnih maraka. I dodaje, drugih njegovih ulaganja nije bilo do 8. marta 2026. godine. Uz to u dokumentu se navodi da je jedan član upravnog odbora iz vlastitih sredstava intervenirao sa 117.000 konvertibilnih maraka kako bi se spasio reprogram s poreznom upravom koji je bio ugrožen. Na kraju izvještaja smijenjeni postavlja niz direktnih pitanja koja su prema dokumentu upućena Senatu kluba kao nadzornom tijelu. Između ostalih, da li ste upoznati sa sadržajem ugovora o strateškom partnerstvu, posebno sa članovima 13.2 i 6.2, te da li možemo znati koliko i kada će strateški partner uložiti u klub. U dokumentu se također navodi tvrdnja da je strateški partner za klub radio osim pozajmica još i pisanje saopćenja koristeći AI alate. Na kraju, kao odgovorni ljudi iz svijeta biznisa, prava i sporta, vrlo važno je upozoriti sve strukture kluba, a pogotovo Senat, koji je shodno članu 12. stav 9. novousvojenog statuta jedini ovlašten ispred kluba, a ne neke neformalne grupe iz pojedinih sadašnjih i bivših struktura kluba koje uzimaju sebi za pravo voditi procese sa jednim čovjekom i prepustiti mu palicu upravljanja brodom, te uzrok su ovog nereda u koji je klub došao, da kontroliše strateškog partnera kroz realizaciju potpisanog ugovora i sve nastale promjene. Navodi se u dokumentu. U dokumentu se navodi nekoliko financijskih obaveza za koje autori tvrde da nisu bile poznate u trenutku preuzimanja funkcije. FIFA je prema navodima donijela odluku o obavezi plaćanja trening kompenzacije za igrača Admira Gojaka u iznosu od 48.199 eura s rokom do 31. marta 2026. Autori tvrde da ta obaveza nije ranije komunicirana od strane administracije kluba. Obaveza prema HŠK Posušje u iznosu od 20.000 konvertibilnih maraka po osnovu angažmana trenera Denisa Ćorića, koji je doveden u Željezničar iako je navodno imao aktivan ugovor s Posušjem, otkrivena je prema dokumentu slučajno tokom gostovanja na utakmici. I ta obaveza, kako autori navode, nije bila komunicirana prema upravnom odboru. Uz to se spominje i obaveza prema HŠK Zrinski od otprilike 15.000 konvertibilnih maraka za igrača Denija Memiševića. Također, Željezničar je u obavezi da isplati trening kompenzaciju za Madžida Šošića u iznosu od 40.000 eura. Sva dugovanja moraju biti izmirena do kraja marta ove godine kako klub ne bi ugrozio dobijanje licence.
Dokument koji je objavio N1 spominje i razgovore s Edinom Džekom i Ibrahimom Šehićem o eventualnom povratku u klub, kao i pregovore s nekoliko kandidata za trenera. Savo Milošević, Ivajlo Petev, Zlatan Bajramović i Radomir Đalović navedeni su kao osobe s kojima su obavljeni direktni razgovori.